Čak 2 državne nagrade tehničke kulture Faust Vrančić za 2010. godinu otišle su u ruke dobitnika iz Osječko-baranjske županije. Godišnja nagrada pripala je Astronomskom društvu Anonimus iz Valpova, dok je nagrada za životno djelo dodijeljena umirovljenom tajniku tehničke zajednice Osječko-baranjske županije Ladislavu Kelleru. Na ovim nagradama dobitnicima je danas čestitao i župan Vladimir Šišljagić. Nagrada za životno djelo Ladislavu Kelleru dodijeljena je zbog cjeloživotnog rada na usavršavanju u tehničkoj kulturi, poučavanju te volonterskom radu s najmlađim zaljubljenicima u tehničku kulturu. Osnivač je Osječke filmoteke, kinokluba Mursa te informatičke škole Tema. Astronomsko društvo Anonimus pak nagrađeno je zbog doprinosa istraživanju supernova, a oni su jedno prvi u Hrvatskoj koji su otkrili jednu supernovu. Koristili su se fotografije iz baze astrofotografije jedne zvijezdanice. Dečki, naši maturanti, studenti su razvili algoritam i softver koji obrađuje te slike i traži zvijezde koje u galaksiji naglo pojačavaju svoj sjaj. Znači za različita vremenska razdoblja gledaju se fotografije i kada se uoče te nagle promjene zvijezde, to se prijavljuje određenoj zajednici međunarodnoj koja to provjerava, te zatim potvrđuje da li je to supernova ili nešto već otkriveno, asteroid ili slično. Zahvaljujući svojem programu i upornom istraživanju, članovi Anonimusa u posljednjih godinu dana otkrili su još 13 supernova, a trenutačno radi na novom softveru koji bi im trebao omogućiti još lakše otkrivanje ovih fenomena, spoznaja o kojima pomaže znanstvenicima u otkrivanju brojnih tajni svemira.